Pre izbora novog rukovodstva Fudbalskog kluba Vojvodina usvojene su statutarne promjene koje razdvajaju funkcije predsjednika Skupštine i Upravnog odbora. Dosadašnji čelnik kluba Baša Butorović izabran je za predsjednika Skupštine. Kao što znate, donio sam odluku da ne budem predsjednik kluba iz razloga velikih obaveza u našoj porodičnoj firmi, a FK Vojvodina kao veliki klub zahtjeva celog čoveka ceo dan, a realno je da ja to u ovom trenutku ne mogu. Na predlog Balše Butorovića od 37 prisutnih članova Skupštine za izbor novog predsjednika upravnog odbora Milenka Jokića, vlasnika firme Invest Engineering, glasalo je 31, a 6 je bilo uzdržano. Sa željom da nastavim lik i delo mog druga Bate Butorovića, to mi je jedina želja i moja moralna obaveza. Obaveza zato što je Bate Butorović moj najbolji drug, ja boljeg nisam imao i moram, a bit će teško pratiti njegovu viziju i njegova stremljenja. Trudit ću se da ću sve o sebe maksimum da to bude tako. Upravni odbor Fudbalskog kluba Vojvodina imaće 15 članova. Na ovoj skupštini izabrano je 10, dok će preostalih 5 biti naknadno imenovani. Predlažem Marka Miloševića, vlasnika firme Impuls Hemija. Srđan Vučurević, direktor Info lokala. Đorđević Zoran, savjetnik za investicije. Aleksandar Bogdanović, direktor usluga i održavanja. Tezić Filip, vlasnik firme Fermo Montaža. Vuković Dragoslav, vlasnik firme Viskol. Čirović Nikola, član gradskog veća zadužen za komunalne poslove. Đurić Milan, advokat. Pekes Milan, vlasnik firme Hidro Baža. I Balaton Đerđ, vlasnik firme Fotok. Nije nepoznato u kakvim finansijskim poteškoćama je Fudbalski klub Vojvodina. Izlazak iz tih teškoća je glavni zadatak novog rukovodstva.